Jer se kaže u hadisu kod Buharije, u Sahihu, kod Muslima, es-saumu džunne. Post je džunne. Džunne je nešto što čovjeka štiti. Zaštitit će ga. Obuzdat će ga. Krotit će ga. Je li tako? Jer čovjek kada ima puno hrane, kada puno jede, treba mu dobra postelja. Tako. A kad ima postelju dobru, treba mu supruga. Uzvišeni Allah zažel kaže za dženetlije, kaže o ma'in meskub, o fakihetin kesira, la maqtuatin wala memnua, o furušim marfua, i onda potom govori o hurikama. Inna inša'nahunne inša'a, feđa'alnahunne ebkjara, urubene traba. Kaže, bit će, pored izvora čija će voda biti pitka, ima piće. I raznog voća, dženetskog hrana, i kaže, onda imaju lijepe, uzdignute postelje. I onda nakon toga opisuje šta? Žene, dženetske. Vaš piće, hrana, postelja. Toga nema u postu. Dok toga nema u postu, znači, šehveti se, znači, je tako, umanjuju i to, taj moment, znači, je tako, nestaje. Fihima min kulli fakihetin zauđan. U njima ima od svakog voća po dvije vrste. Fe bi eji ala i robbikuma tok je ziban, pa koju ćete blagodat gospodara vašeg poricati. Muttakiine ala furušin batainuha min istabraq. Ođenel džennetejni dan. Oni će biti naslonjeni na posteljama čije će unutrina od kadife biti. Pa kako uzvišeni Allah opisuje dženecku postelju. Vi kada uzmete kod nas nekakvu postelju, uzmete, ne znam, nekakav kutak ona ili sečiju i ispod onaj dio što je zatvoren, kada digneš i vidiš ono platno ispod, nemoj ga dirati. Jer ga direš prstom, prst propadne odmah. I slabija vrsta platna koja može biti je to što se ne vidi. To je u džennetu od kadife. Što mislim onda kako ono s polja što se vidi? Na lijepoj posteli će biti naslonjen i onda uzvišeni Allah kaže koju blagodat gospodara vaše poričete, pa kaže nakon toga te barake o teala fihinne kasiratu tarfi lem jatmithunne insun qablahum wala džan. U njima imaju žene koje preda se gledaju, nije ih prije toga dodirnuo ni čovjek ni džin. Pa spominje hranu, pa spominje postelju, pa spominje koga? Žene dženecke. Na 2 mjesta u Kur'anu. A čovjek kada posti, sve to biva šta? Ograničeno. I ti prohtjevi ne mogu tako jednostavno isplivati i savladati ga. Iako je, kažemo, pravashodno ciljan postom šta? Ibadet uzvišenom Allahu, a za uđelno, međutim, vidimo da post, tako, može imati i druge koristi.